I ove godine vlada veliko interesovanje za program Moja prva plata. To je prilika da mladi steknu prva znanja i veštine, ali i šansa za dobijanje stalnog posla. Najpre su se javljali poslodavci i oglašavali svoje potrebe. Poslednjeg dana oktobra završilo se prijavljivanje nezaposlenih sa evidencije filijale u Vranju. Ukupno 271 poslodavac na nivou Pčinjskog okruga je aplicirao za učešće u ovom programu, oglasio 405 pozicija, a prijavilo se ukupno 700 nezaposlenih lica za učešće u navedenom programu. Kada je reč o opštini Vranje, možemo reći da je ukupno apliciralo 110 poslodavaca koji su oglasili ukupno 192 pozicije, a prijavilo se 359 lica. Prema podacima filijale zadržava se trend iz ranijih godina. Poslodavcima su potrebniji radnici sa srednjom stručnom spremom nego sa visokom. Zato su svi u većem broju upravo srednjoškolci javljali za program Moja prva plata. Tu su administrativni radnik, odnosno administrativni službenik, zatim prodavac, magacioner, kasir, komercijalista, knjigovođa. Onda imamo poziciju frizer koja je onako karakteristična po broju za opštinu Preševo, poziciju konobar, obućar, izrađivač gornjih delova obuće, zatim medicinska sestra, farmaceutski tehničar, automehaničar, elektrotehničar, veterinarski tehničar. Kada je reč o pozicijama sa visokom stručnom spremom, možemo izdvojiti sledeće: sudijski pripravnik, vaspitač, referent za bezbednost i zdravlje na radu. Do 15. novembra traje faza takozvanog uparivanja između poslodavaca i nezaposlenih lica. Nakon toga će se znati koliko nezaposlenih će u decembru potpisati ugovor sa poslodavcima. Program traje 9 meseci i prima se novčana pomoć sa srednjom školom 25.000 dinara, a sa visokom 30 bez zasnivanja radnog odnosa.